Poštovani gledaoci, danas je četvrtak 17. avgusta, vi pratite vesti televizije Braničevo. Na početku pogledajmo vesti dana. Proglašena vanredna situacija na teritoriji opštine Malo Crniće. Vanredna situacija na teritoriji opštine Petrovac na Mlavi usled obilnih padavina zbog kojih su se izlile reke prvog i drugog reda. Završeni radovi na postavljanju zalivnog sistema na fudbalskom terenu fudbalskog kluba Šapine u Šapinu. Opštinski štab za vanredne situacije opštine Malo Crniće obaveštava građane da je 16. avgusta 2023. godine na teritoriji opštine Malo Crniće proglašena vanredna situacija zbog obilnih padavina koji su izazvale izlivanje reke Vitovnice i drugih bujičnih potoka kao i oštećenje na putnoj infrastrukturi, podrivši u podrume, staje i ekonomske delove domaćinstava i nanevši štetu na delu teritorije opštine Malo Crniće za naselja Aljudovo, Boževac, Kula, Kobilje i Kalište. Molimo sve građane da prate uputstva nadležnih službi i eventualne probleme prijave na telefon 012 280 016 i 065 280 0001. Nakon obilnih padavina koje su zadesile opštinu Petrovac na Mlavi, zasedao je krizni štab koji je na teritoriji cele opštine Petrovac na Mlavi proglasio vanrednu situaciju. Pogledajmo što su rekli nadležni na konferenciji za medije. Poštovani sugrađani, današnju konferenciju za medije sazvali smo zbog proglašenja vanredne situacije na teritoriji cele opštine Petrovac na Mlavi. Naime, predsjednik opštine Petrovac na Mlavi, koji je komandant štaba za vanredne situacije, doneo je odluku o proglašenju vanredne situacije na teritoriji cele opštine, a na osnovu zaključka štaba za vanredne situacije. Štab za vanredne situacije opštine Petrovac na Mlavi je na osnovu analize trenutne situacije doneo zaključak i predlog predsjedniku opštine. Situacija je takva da su zbog velikih atmosferskih padavina koji su pogodile našu opštinu tokom noći i jutra 16. avgusta, da je došlo do porasta nivoa reka na vodama prvog i drugog reda, na njihovim bujičnim pritokama i potocima i da je usled ove velike količine padavina došli do zapunjenosti nanosom korita, došli do pojave podzemnih voda, zapunjenosti kišne kanalizacije, a generalno i loša hidrometeorološka najava za ovaj sliv. Ova odluka je prvenstveno doneta iz razloga kako bi se omogućilo angažovanje neophodne mehanizacije subjekata od posebnog značaja kao i drugih, odnosno dodatne mehanizacije koja će učestvovati na otklanjanju opasnosti i popravci oštećene infrastrukture. Ono što želim da naglasim je da je tokom najviše jutro su između 5 sati i 7 sati palo oko 120 litara kiše po metru kvadratnom, što je izazvalo zapunjenost kišne kanalizacije. Mi smo u stalnom kontaktu sa sugrađanima, već su se mnogi obratili štabu da su imali problema sa podzemnim vodama. Takođe smo imali i obaveštenja da je negde i putna infrastruktura narušena. Ono što je bitno jeste da nema razloga za paniku, niti je situacija alarmantna, prosto velika količina vode koja je jutro spala onemogućila je kišnoj kanalizaciji da nesmetano radi. U ovom trenutku, kao što sam već nagovestila, mi smo u stalnom kontaktu, u štabi u stalnom kontaktu sa poverenicima štaba i sa predsjednicima mesnih zajednica. Radi se analiza trenutnog stanja, utvrđuje se gde su najveće štete i shodno tome radit će se i na otklanjanju štete. Ono što želim da kažem našim sugrađanima jeste da pre svega imaju strpljenje, verujem da mnogi imaju problema u svojim domaćinstvima, ali moramo imati i strpljenje i razumevanje jer je ovo nevreme pogodilo celu teritoriju opštine, gotovo da nijedno seosko naselje nije zaobišla ova velika količina padavina, tako da
veliki broj građana ima neki problem u ovom trenutku i nemoguće sve odjednom sanirati i popraviti. Ono što je važno jeste da se jave našem štabu za vanredne situacije kako bi uputili gde sve postoje problemi i određena šteta, ali ono što je najvažnije jeste da sada radimo na otklanjanju štete na onim najugroženijim delovima gde postoje eventualna opasnost kako po ljude ili po stoku, tako da domaćinstva, tako da štab je na terenu, radi se već na proceni štete, a uskoro će se krenuti i na otklanjanju onih najugroženijih delova. U Šapinu, opština Malo Crniće, na fudbalskom terenu fudbalskog kluba Šapine završeni su radovi na postavljanju zalivnog sistema. Nastavljamo sa izgradnjom sportske infrastrukture, istakao je predsjednik opštine gospodin Mališa Antonijević, kako bi stvorili bolje uslove za bavljanje sportom na teritoriji opštine Malo Crniće. Još jedno obećanje je ispunjeno, kao što svi dobro znamo, predsjednik opštine Malo Crniće apsolutno svaku grupu svojih građana i sugrađana pomaže onako kako to zaista i dolikuje. Šta je sve urađeno danas, odnosno šta je sve urađeno na fudbalskom terenu u Šapinu? Danas se nalazimo na fudbalskom terenu fudbalskog kluba Šapine iz Šapina i kao što smo i obećali, završili smo sa radovima na zalivnim sistemima ovog igrališta. Što se radova tiče, izvedeni su na već postojećem bunaru. Moram da kažem da je ovo fudbalski klub koji se takmičio u Srpskoj ligi i iz tog razloga oni su morali da ispunjavaju i određene uslove, tako da su mnogo toga uradili svojim sredstvima, tako da smo mi se nadogradili, to jest ovaj sistem je nadograđen na njihov bunar, ali u javnoj nabavci je bilo potrebe i ispitati samu izdašnost bunara, ugraditi nova pumpa, ugrađena je pumpa marke Pedrolo koja je kapaciteta 120 litara u minuti, urađeno je 35 prskalica podeljeno u 10 zona, također automatika koja reguliše trajanje vremensko zalivnog sistema koja je, kao što sam rekao, podeljeno u više zona, senzori koji štite pumpu od nestanka vode u samom bunaru, tako da je ova investicija ukupne vrednosti 3.332.000 dinara sa PDV-om. I mi smo želeli da na ovaj način ispromovišemo, videli ste i sami kako sistem ceo funkcioniše, ovo je jedini teren na teritoriji naše opštine koji imaju ovu mogućnost zalivnog sistema. Bila je potreba da imamo jedan takav teren koji može stalno biti u funkciji i biti upotrebljiv, a sa druge strane hteli smo da to pospešimo malo i međusobnim druženjem. Uz dogovor sa našim načelnikom policijske stanice u Malom Crniću dogovorili smo se da ekipa veterana budu naši gosti danas u jednoj prijateljskoj utakmici sa teritorije opštine Svilajnac. Sa strane naše opštine takođe veterinari i poznate imena u svetu fudbala su takođe ovde danas sa nama na terenu. Evo, trenutno je poluvreme, nastavlja se utakmica, nastavlja se druženje. Tako. U fudbalskom klubu Šapina sam 43 godine od svoje mladosti. Ovaj klub ima dugu tradiciju, takmičio se 8 punih sezona u Srpskoj ligi Zapad. Sad, poslednje godine, takmičio se u okrugnoj ligi. Ovaj stadion je izgrađen 2000. godine, baš kada smo se prvi put takmičili u Srpskoj ligi. Izgrađen je sredstvima naših sponzora, a evo danas smo doživjeli i ovo što verovatno nema u celom okrugu Braničevskom, nema nijedan stadion sa ovakvim zalivanjem. Uz pomoć lokalne samouprave i sredstvima smo došli do ovog zalivnog sistema koji će u mnogome pomoći da bolje funkcioniše sve, jer smo to sve radili ručno. Pa evo sad smo čekali da to bude tako. Inače, stadion je izgrađen, kao što sam rekao, 2000. godine s sopstvenim sredstvima. Dotrajalo je malo, sve ćemo to da u narodnom periodu i uz pomoć sopstvenih sredstava i uz pomoć opštine dovedena, ali je ovo nešto što nema u Braničevskom okrugu ni jedan teren fudbalski nema ovako nešto
Ja se stvarno zahvaljujem celom opštinskom rukovodstvu na izdvojenim sredstvima za ovaj zalivni sistem. Pogledajmo šta nas očekuje kada je vreme u pitanju. Posle vremenskih nepogoda koji su pogodile naš okrug u petak 18. avgusta očekuje nas promenljivo oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima i uglavnom suvo. Samo na severu i u brdsko-planinskim predelima ponegde su mogući kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, istočni i severoistočni. Najniža temperatura 15, a najviša do 33 stepena. Toliko o vremenu, hvala vam na pažnji. Sledi još jednom kratak pregled današnjih vesti. Proglašena vanredna situacija na teritoriji opštine Malo Crniće. Vanredna situacija na teritoriji opštine Petrovac na Mlavi usled obilnih padavina zbog kojih su se izlile reke prvog i drugog reda. Završeni radovi na postavljanju zalivnog sistema na fudbalskom terenu fudbalskog kluba Šapine u Šapinu. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti televizije Braničevo. Hvala vam na pažnji, želimo vam prijatan ostatak dana.